u subotu. O važnosti dojenja razgovaramo sa doktorom Ahmedom Shahinom. Upoznat ćete bliže ovog doktora iz Palestine i kroz naš razgovor o njegovim vezama s Bosnom i Hercegovinom. Gost je doktor Samir Smajić, specijalista ortopedije. S njim razgovaramo o čestim oboljenjima kičme, tačnije o spiralnoj stenozi te diskus herniji. Doktor Smajić odgovara i na vaše pitanja. Sve ovo u anatomiji života.